U Kragujevcu je posle kraće bolesti preminuo Dragan Stojić Stole, istaknuti privrednik, rukovodilac i sportski radnik. Radni vek započeo je u Ouru Zastava mašine, a potom prelazi u Zastava privredna vozila. Znanje i organizacione sposobnosti dovode ga na sam vrh radne organizacije Zastava kamioni. Rukovodio je u Dunav osiguranju i DDOR Novi Sad. Bio je dugogodišnji predsjednik košarkaškog kluba Zastava i zaslužan je za reafirmaciju košarke u Kragujevcu. Dragan Stojić će biti sahranjen u subotu 28. januara u 12 časova na groblju Bozman.